Vijest da je pjevačica na Bekuta usred nestanka u zvijezdama Granda zamijenjena kolegom Draganom Kojićem Kebom, i to narodnih pet snimajućih emisija je zaintegrirala je mnoge. Odmah su krenule spekulacije o čemu se tu radi i zbog čega je Ana zatražila odsustvo. Čelnici Grand produkcije ukratko su naveli da pjevačica iz opravdanih razloga neće prisustvovati narodnim snimanjima, što je dodatno podgrijalo sumnje obzirom da zvaničnog saopštenja nema. O promjenama je počelo da se šuška čim je stigla vijest da je voditeljka Sanja Kužet u drugom stanju. Nagađanja ko mogao da je zamijeni dok je na porodiljskom odsustvu okončao je Saša Popović, potvrđujući da je izbor pao na Anu Sević. Budući da je zvanično saopštenje izostalo, gledaoci su krenuli da spekulišu da nije možda neko duže putovanje, porodična situacija ili možda odlazak na estetsku intervenciju. Izvori bliski Fox zvijezde ne žele da otkrivi o čemu je riječ, tek navode da su razlog zamjenog odsustva krajnje privatne prirode i da nisu za javnost, a i njena zamjena Keba ostao je suzdržan. Moja draga koleginica i prijateljica Ana Bekuta neko vrijeme neće biti tu. Nazvali smo kompatibilni po mnogim muzičkim pitanjima, pa je stigao prijedlog da je zamijenim. Biću tu neko vrijeme i to je to, kazao je Keba za domaće medije. Podsjetim, umjesto Sanje Kužet, koja je trenutno na porodiljskom, pomenuto takmičenje vodić Ana Sević, a u narednoj epizodi koja će se emitovati umjesto Cece pojavit će se Ivana Peters, koleginica iz njenog tima, budući da je Ražnatovićka bila sprečena da dođe zbog prehlade.